Tjedan mobilnosti? Šta bi to moglo biti? Evo, priznajem, ja ne znam što je tjedan mobilnosti. Što je to tjedan mobilnosti? Kaj? Pametna mobilnost. Kaj ti je to? Kaj je uopće pametna mobilnost? Čuo sam nešto o tome, ali... Je to možda vezano za onečišćenje? Ili klimatske promjene? Možda gužve? Izluđuju me prometne gužve. Mislim da smo mi još jako sretni s obzirom da idemo samo sat vremena na posao i sat vremena s posla. Vidit ćemo za 20 godina kako će biti. Klimatske promjene. Tjelesna aktivnost? Zagađenje zraka. A što je s lokalnim gospodarstvom? Ja sam biciklista i judista. Ja volim čist zrak. Često se vozi s biciklom, čak odem i na posao s biciklom. Po gradu ima stvarno dosta biciklističkih staza, ali u mom kvartu ih nema uopće. Ne razumijem zašto nema u mom kvartu biciklističkih staza, jer je to stvarno problem. Želim živjeti u zdravom okolišu. Kako? Pričamo o tjednu mobilnosti, mislim. Pametna mobilnost.